U Domu zdravlja u Bijeljini danas je sa početkom u 13 časova održana sjednica kriznog štaba za vanredne situacije na kojoj se raspravljalo o trenutnoj situaciji vezanoj za virus korona. Naime, epidemiološka situacija se po riječima doktora Mikajla Lazića pogoršava i naglasio je da ne bi bilo povoljno da se vrati situacija kakva je bila aktuelna prije nekoliko mjeseci. Iz Doma zdravlja navode da je napravljeno 40 novih mjesta i da spremno dočekuju novi talas. Naime, moram što kažu sa žaljenjem da kažem da se epidemiološka situacija pogoršava na području Bijeljine i kao i svugdje u okolini. Naime, u Bijeljinskoj bolnici danas smo primili prvoga pacijenta, a moram da napomenem da mjesec i po dana nismo imali prijema u bolnici. Naš zadnji pacijent je bio 26. juna, tako da smo mjesec i po dana imali relativno jedan miran period. Naravno, taj period smo iskoristili za poboljšanje nekih nedostataka koje smo uočili i naravno u ovom periodu se i ljudi koji su godinu dana radili u COVID uslovima iskoristili svoje godišnje odmore, tako da sada trenutno imamo što kažu situaciju da nam se ponovo pogoršava epidemiološka situacija i da nam se što bolesnici vraćaju. Profesor dr. Biljana Mijović, epidemiolog, naglasila je na današnjem sastanku da je razgovarano o dva aspekta. Jedan je ponovna organizacija unutar bolničke službe, ne bi li se spriječio kolaps usled ponovnog razbuktavanja virusa, dok je drugi cilj na koji je bačeno svjetlo sprečavanje intrahospitalnog širenja virusa kako među pacijentima, tako i među medicinskim osobljem. Ono što pratimo, osim broja novih slučajeva, jeste stopa pozitivnosti u odnosu na ukupan broj uzoraka i ono što je zabrinjavajuće jeste da je procenat pozitivnosti bio za jučerašnje uzorke 43%, pa prema tome to nešto već govori. Onog trenutka kada u bolnici budemo imali više hospitalizovanih, to će onda biti znak da je COVID-19 ponovo i takako u cirkulaciji u Bijeljini. Ali ja smatram da još uvijek ima vremena i da je ovo posljednji voz, da se građani koji spadaju u one neodlučne i nisu još odlučili da se vakcinišu, požure u nadležne ustanove i završe proces vakcinacije. Bilioni ljudi su vakcinisani u svijetu, mnogi ljudi su vakcinisani u Republici Srpskoj i samo vakcinacijom, i nismo imali neželjenih reakcija, a samo vakcinacijom možemo da se izborimo. Sve što više virusu dozvoljavamo da se on umnožava, on će sve više da mutira. Pozivamo građane na odgovornost i što veći odziv na vakcinaciju jer je to jedini način da se kvalitetno izborimo sa trenutnom epidemiološkom situacijom i potrudimo se da se što prije vrati regularan način života.